Tačno prije 7 dana u ovo doba nekad predsjednik Republike Srpske je bio u posjeti pozorištu, Narodnom pozorištu u Istočnom Sarajevu na koji se nakon toga otvorilo, evo 7 dana nakon smo ovdje u Palama. To mislim pokazuje opredjeljenost najviših institucija Republike Srpske, prije svega predsjednika, a potom i vlade, da grad Istočno Sarajevo kao jedini grad u Republici Srpskoj sa svojih 6 udruženih opština posmatra integralno, i upravo smo zbog toga danas ovdje i upravo zbog toga je predsjednik tu. I mislim da sami razgovor koji smo danas vodili o budućnosti Pala i o Palama kao centralnoj i najznačajnijoj opštini u sastavu grada Istočno Sarajevo govori u prilog tome da se ovdje nastavlja ciklus razvoja. Mislim da jedan vrlo efikasan dogovor koji govori o nastavku izgradnje muzeja u Palama, koji govori o tome potpuno opredeljenosti da se početkom iduće godine završi Fakultet sporta i fizičke kulture, zgrada policijske uprave, i naravno da počnemo raditi na saobraćajnim projektima koji vode ka boljem povezivanju opština u sastavu grada, jeste i signal da rukovodstvo Republike Srpske shvata da je Istočno Sarajevo zauzima jedno značajno mjesto u Republike Srpskoj, da je u ovom dijelu Republike Srpske mjesto okupljanja. Mjesto okupljanja koje okuplja kako stanovnike Republike Srpske, tako i grad koji je zajedno sa svojim opštinama reprezent i na pravi način predstavlja šta je to što Republika Srpska radi godinama unazad u ovom području. A zaista nije zgoreg ponoviti da ovaj grad ni blizu sa svojih 6 opština danas ne bi izgledao ovako da nije bilo podrške prije svega predsjednika Dodika, koji je na čelu kako tada bio vlade Republike Srpske, tako i danas same Republike Srpske, ali svih ostalih ljudi koji su u sistemu.